Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite prvo izdanje emisije Hronika Doboja u 2020. godini, a mi vam želimo srećnu novu godinu. Veselo su u novu 2020. godinu ušli i građani Doboja. U Parku narodnih heroja u Doboju u okviru manifestacije Zimska čarolija gradska uprava je organizovala doček nove godine na otvorenom. Pogledajmo kako je bilo. 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Srećna vam nova godina! Uz odbrojavanje vatromet i čestitke u ponoć Dobojlije su dočekale novu 2020. na otvorenom. Pamtiće, kažu, najljepše trenutke iz prošle godine. Želje u novoj su svima iste, da nas prate zdravlje, ljubav i sreća. Pozdrav i veselj, sve je uspješno bilo. Kakve će čestitke, kakve su želje za novu 2020. Pa svima najviše zdravlja, sreće i uspjeha, a ostalo će doći samo po sebi. Da bude im bolje, da je dobiju posao, da dobiju sve što žele. Evo, kažete, niste odavde, ali ste došli ovde da dočekate novu godinu? Ja jesam ovde rođenjem, ali živim u inostranstvu, a dođem svake druge godine kući majki i sa njim proslavimo ovde. Kakve su želje za novu 2020. godinu? Želje da budemo živi, zdravi, što je najvažnije. Kakav je provod, kakav je doček nove godine ovde u Doboju, u Zimskoj čaroliji, ali bolje nego ranije godine, sad ova nova lokacija? Jeste, jeste, bolje je. Srećan vam. Hvala također. Lijepe želje, znači da budu koji ova, a u ovoj godini bilo lijepo, a pamtim ću sa najbolje što nam je se desilo. Tako želimo svakome sve najbolje u 2020. od srca. Kakav je provod ovde u Zimskoj čarolije? Super, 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 perfekt. Ne može biti ljepše. Inače, budemo u Njemačkoj, a ovdje čekamo 2020. Pa ne bi odvajala ništa, jer svaka godina nosi svoja iskustva iz doživjelih stvari, tako da treba da se reflektira i preradi. A za 2020. normalno zdravlje, dalje sreće, ljubavi i sloge. Baš nešto dobro ne mogu zapamtiti što se tiče toga, ali inače želim svima da bude ova uspješnija i šta drugo da reći. Tako, ništa više. Kako vam se sviđa ovo? Ovo je super, ja sam došao inače iz Rijeke. Tako da, mislim, super je inače na otvorenom, nema guže. Kućna atmosfera je dosta zatvorenosti u kući, treba malo druženja. Srećna vam godina. E, hvala i vama također. Građane je u novu godinu čestitkama uveo potpredsjednik Skupštine grada Doboja Miloš Bukelović. Okupljenima je poželio zdravlja, sreće i prosperiteta. Meni večeras pripada čas da vas pozdravim u ime gradonačelnika grada Doboja, u ime gradske uprave i svoje lično ime. Kada ovako zajedno na ovaj spektakularan način uđemo zajedno u novu 2020. godinu. Godinu u kojoj vam želim mnogo najviše zdravlja, ali mnogo lične i porodične sreće. Tako da sve ono što nije valjalo ostavimo u godini koja je iza nas. Još jednom živjeli. Nova 2020. godina u Doboju na otvorenom je za razliku od ranijih godina dočekana u Parku narodnih heroja u sklopu manifestacije Zimska čarolija. Nastupila je Sanja Maletić i orkestar Perice Jačimovića. Ne mogu reći sve, koliko bi rekle u sve, kad bi te ljubile. Idemo zajedno! Kad mi te grlile. Novogodišnja noć u gradu na Tri rijeke je protekla mirno, dežurne službe nisu imale puno posla. Tokom novogodišnje noći u Dobojskoj bolnici rođena je jedna djevojčica. Thank you.
U Doboju je obilježena 104. godišnjica od internacije Srba u Dobojski logor smrti. Ovaj logor je bio prvi koncentracioni logor u modernoj Evropi 20. vijeka. Kroz njega je prošlo oko 45.000 Srba, a od tog broja njih 12.000 je stradalo mučeničkom smrću. Zloglasni logor smrti u Doboju formirala je Austro-Ugarska vlast u Prvom svjetskom ratu sa namjerom da naprave tampon zonu koja je trebala da razdvoji Srbe u Srbiji od Srba u BiH. Kroz Dobojski logor je od njegovog osnivanja 27. decembra 1915. do 1917. godine prošlo više od 45.000 Srba. Od tog broja bilo je oko 17.000 žena i djece, dok je 12.000 Srba stradalo strašnom smrću od posljedica mučenja i iscrpljivanja glađu. Ovaj logor je bio prvi koncentracioni logor u civilnoj Evropi 20. vijeka. Austro-Ugarska nije uspjela, Srbi su sačuvali svoj slobodarski duh. Preko 12.000 srpskih dobrovoljaca je bilo u srpskoj vojsci, to su naši solunski dobrovoljci, i ta ideja slobode se prenijela na buduće generacije i to je bila inspiracija Srbima ove naše generacije da formiramo svoju državu Republiku Srpsku, koja je jedini garant opstanka srpskog naroda na ovom prostoru. U čast žrtava logora podignut je spomenik, i to na mjestu gdje se nalazio, u neposrednoj blizini željezničke stanice. U njegovu izgradnju grad Doboj uložio je pola milijuna maraka. Prošao je više nego vijek od kada se to dešavalo na ovim prostorima i cijelo to vrijeme ovdje vlada tišina, ali dvojaka tišina. Do 92. godine vladala je tišina i bilo je ćutanje. Od 92. ovdje tišina govori. Govori o stradanjima Srba, 46.000, 34.000 iz Bosne i Hercegovine, od toga pola djece, žena i djece, 9.000 iz Srbije i oko 3.000 iz Crne Gore. O ovom zloglasnom logoru u Doboju strana historiografija ne zna ništa, a domaća vrlo malo. Boško Vidović iz Doboja je ispričao da su mu kao djetetu pričali o ovom prvom koncentracionom logoru. To je velika bila patnja, da su s konjima spavali, koji s konjima imali sekagiju, da su mučeni gladi, tuču, ubijali i to. Tako da koji su pripovijedali nama kao djeci. Ja sam kao dječak to zapamtio. Odbor vlade Republike Srpske za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova uvrstio je 27. decembar u kalendar najznačajnijih historijskih događaja. Obilježavanje 104. godine od internacije Srba u Dobojski logor počelo je služenjem pomena za stradale srpske logoraše u crkvi Svetih apostola Petra i Pavla. Vijence i cvijeće na spomen kosturnicu i spomenik položile su brojne delegacije. Predstavnici Gradske uprave Doboj i 6 samostalnih preduzetnika iz ovog grada potpisali su ugovore o dodjeli oko 63.000 konvertibilnih maraka bespovratnih sredstava. Podsticajna sredstva donijeće i novih 9 radnika. Vera Lukić-Mišić vlasnik je tekstilnog preduzeća koje šije radna odjela. Potražnja je, kaže, velika, svoje proizvode i izvoze. Trenutno zapošljava 11 radnika i još toliko joj treba. Ipak problem je nedostatak kvalifikovane radne snage. Sa dobijenim podsticajnim sredstvima zaposliće još 2 radnika. Dobila sam 15.000, zaposliću 2 radnika, ali meni treba još 10 radnika da bih mogla da stignem sav posao koji imam. Nadam se, sa gradonačelnikom osnovno, da ćemo uspjeti još da proširim taj pogon. Vlasnik preduzeća za proizvodnju polietilene ambalaže u Podnovlju Ranko Bašić potpisao je također ugovor na 15.000 maraka. Potpisali smo ugovor na 15.000 maraka da zaposlimo 2 radnika. I sredstva ćemo namijeniti za nabavku repromaterijala, odnosno uvođenja još neki proizvoda u naš proizvodni program. To je namjena ovog posticaja. Posticajna sredstva obezbijedili su Gradska uprava i Razvojni program Ujedinjenih nacija UNDP. Riječ je o sredstvima u iznosu od 63.000 maraka za proizvodno zanatstvo, a po drugom javnom pozivu. Posticajna sredstva donijet će i 9 novih radnih mjesta. 2020. će biti u istom, da kažem, pravcu i uz puno raznih aktivnosti, gdje nam je želja da zajedno sa našim privrednicima da pokušamo da tražimo najbolja rješenja, svakako da
i obezbijedimo što više sredstava podsticajni kako bi što više naših sugrađana zaposlili. Naravno da je svako radno mjesto bitno i ljudi koji redovno izmiruju svoje obaveze prema radnicima, prema porezima je sigurno nešto što je u dobrom dijelu, znači stalna i neprekidna borba njihova sa i radnom snagom, ali ako zajednički analiziramo i zajednički kroz i privredni savjet i gradska administracija kao servis koja će i u sljedećoj godini svakako i to nam je i opredjeljenje da budemo na usluzi kako privrednicima tako i našim građanima i da se borimo za svakog čovjeka, za svako radno mjesto. Raduje me što kroz ovaj projekat grad Doboj je izdvojio nešto više od 106.000 konvertibilnih maraka podsticajnih sredstava. U prvom pozivu je to iznosilo 43.000, u drugom pozivu smo povećali da bi obuhvatili i zaposlili još veći broj ljudi. To će biti u narednoj godini naša aktivnost i zajedno sa privrednicima koji svakako se bore sa tržištem, bore se za sva radna mjesta. Mislim da i grad će biti im na raspolaganju, ćemo zajednički tražiti najbolje rješenje. Krajem oktobra, po prvom javnom pozivu, ugovori su potpisani sa 5 samostalnih preduzetnika iz ovog grada, koji su dobili više od 40.000 maraka. Zaposlili su 7 radnika. Projektom je predviđeno da bespovratna sredstva budu dodjeljivanja do maksimalno 70% od ukupne vrijednosti ulaganja, dok su preostali iznos obavezni finansirati korisnici podsticaja. Imamo tu preduzeća raznih profila, znači od poslastičara, od proizvodnje plastike, od većinom bili su, što mi je drago, bilo je većina je proizvođača. U narednoj godini su planirani također mnogi projekti koje će ovo odjeljenje, znači odjeljenje za strateško planiranje europske integracije i lokalni ekonomski razvoj, da sprovodi, znači, u saradnji sa gradskom upravom. Ugovori su potpisani u sklopu projekta ekonomskog i ekološkog upravljanja MEG, koji podržava vlada Švajcarske, a sprovodi razvojni program Ujedinjenih nacija UNDP. Predstavnici Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća Doboj i Udruženja trenera za razvoj konkurentskih predstavnika putem vježbe CEFE BiH potpisali su ugovor o saradnji i udruživanju financijskih sredstava od ukupno 30.000 maraka, namijenjenih za realizaciju programa podrške mladim startup projektima. Po 15.000 maraka obezbijedili su Gradska uprava Doboj i ambasada SAD-a u BiH. Doboj je jedna od 12 lokalnih zajednica koja učestvuje u programu podrške preduzetništvu, u kojem će biti podržano 25 startup projekata. Za Doboj je predviđeno 2 puta po 5.000 konvertibilnih maraka i to inicijalni dio. Oni koji prođu imat će dalju podršku u mentorstvu kao i obuci u kojoj stiču osnovne vještine i znanja da se bave preduzetništvom i opstanu. Prvo je bitno da se nađu u raznim situacijama u kojima se preduzetnici nalaze svakodnevno. Znači, to su neke simulacije tržišta u koje mi njih stavljamo, gdje oni uče kako da planiraju, kako da proizvode, kako da prodaju, kako da promovišu svoju robu, kako da se, znači, ponašaju u nekim određenim simuliranim, ali ipak tržišnim uslovima. Prave greške, pa recimo promociju zapostavljaju, najčešće su previše optimistični, misle da će to za godinu, dvije, tri biti već uspješan biznis gdje će moći kupiti ono fino auto i tako dalje. Međutim, to je obično mnogo, mnogo manje nego što oni inicijalno očekuju. I naravno, zapostavlja se znanje, zapostavlja se vještine. Najčešći stav tih mladih preduzetnika startupa je da je ono što im je najbitnije da počnu zapravo novac, taj neki inicijalni kapital. Međutim, to se pokazalo kao ono, da to nije dovoljno, jeste bitno, ali nije dovoljno. Da je puno bitnije ovaj drugi dio koji se odnosi na neko znanje i neke vještine. Javni poziv sa kriterijima za apliciranje bit će raspisan u drugoj polovini januara i na području ove lokalne zajednice po okončanju projekta finansijski će biti podržane 2 najbolje poslovne ideje. Nama mladi često dolaze upravo sa takvim pitanjima i upravo iz tog razloga mi smo i kontaktirali Udruženje trenera CEF i Američku ambasadu i aplicirali na ovaj projekat i
dobili njihovu finansijsku podršku. Također dobili smo podršku i gradske uprave grada Doboja na čelu sa gradonačelnikom gospodinom Borisom Jerinićem i kroz ovaj projekat mi ćemo upravo i dati mladima ono što žele, a to je da dobiju stručnu pomoć da svoju neku projektnu biznis ideju upravo je oblikuju kako bi mogli da apliciraju na razne startup programe. Najveće nedoumice mladih su upravo u tome da imaju biznis ideju, ali da ne znaju kako da je realizuju, da ne znaju napisati biznis plan, da ne znaju da izvrše kvalitetnu promociju i svemu tome mi ćemo im pomoći. To se pretežu neke manje ideje, neke uslužne djelatnosti, ali svakako da uz kvalitetan tim koji mi nudimo, mi ćemo pomoći da sve svoje ideje kvalitetno realizuju. Za realizaciju programa podrške mladim startup projektima bit će izdvojeno 30.000 maraka, po 15.000 maraka obezbijedili su gradska uprava Doboj i ambasada Amerike u Bosni i Hercegovini. Grad je uvijek tu kada je u pitanju prilika da se pomogne mladim ljudima da počnu novi biznis i kroz ovaj projekat, mogli ste čuti od prethodnika, dakle u dva pravca će se djelovati, obezbijedit će se inicijalna sredstva za početak biznisa, za neke nove ideje i u drugom pravcu ići će edukacija tih ljudi koji otpočnu novi biznis da taj novi biznis bude i uspješan. Uz podršku tih ljudi koji će vršiti edukaciju, kako oni kažu, trening mladih ljudi koji iskažu dobru pozitivnu ideju koja će se finansirati iz ovog projekta, nadamo se da će ti biznisi biti i uspješni. Gradska uprava Doboj nastavit će i dalje sa pružanjem podrške ovakvim i sličnim projektima. Ugovor je potpisan uz prisustvo predsjednika Skupštine grada Sanje Vulić. Željeznice Republike Srpske su u 2019. godini poslovale pozitivno. Kada se uradi završni račun, očekivanja su da će imati dobitak od 3 do 4 miliona maraka. Ovo preduzeće je u procesu restrukturisanja koji će biti nastavljen i u 2020. godini. U planu je i nastavak pozitivnog trenda rasta prihoda od proizvoda, roba i putnika. Povećan je broj prevezenih putnika za čak 120%, isto tako povećan je i prijevoz robe za 2%. Zahvaljujući ovim povećanjima, kao i kreditu Svjetske banke, 2019. godina bila je pozitivna, kažu i Željeznice Srpske. Za 11 mjeseci 2019. ostvaren je prihod veći od 1.200.000 maraka, ali kada se uradi završni račun, očekuju da će na kraju imati dobitak u iznosu od 3 do 4 miliona maraka. I dalje imamo efekat kredita Svjetske banke, komponente 1, po kojoj se dakle zadužuje za 42,7 miliona eura Vlada Republike Srpske. Dakle, a mi u skladu sa standardom, međunarodnim računovodstvenim standardom 20, dakle, to smo prikazali, odnosno priznali u korist prihoda kao računovodstveno davanje, državno davanje i obelodanjivanje državne pomoći. U poređenju sa 2018. ostvareni su bolji rezultati rada, premašili su plan za 2019. a samim tim bolji su i finansijski rezultati. Planirani prihod u 2019. godini planiran na nivou 34.060.604 konvertibilne marke. Mi trenutno operativno imamo izvršenje 35.084.778 konvertibilne marke. Ovo javno preduzeće i dalje ne može da servisira dugovanja nastala u prethodnom periodu u iznosu od oko 200 milijuna maraka. Plan je da se ona riješe dokapitalizacijom. Vlada bi na ovaj način povećala vlasnički udio u Željeznicama na oko 99%. Upravo je i uveden taj proces restrukturiranja kako bi se ta dugovanja, znači, konvertovala u kapital i kako bi država, znači, u procentu toga bila odgovorna da taj dio, znači, izmiri. Time bi Željeznica ostala, znači, bez dugovanja. Kako je rečeno, u 2020. godini Željeznice ulaze u završni proces restrukturisanja. Očekivanja su da će u 2021. godini imati novu organizaciju preduzeća. I novo preduzeće Željeznice Republike Srpske, koje će konstant odrediti da li će to biti korporacije ili će to biti holding sa dva odvojena preduzeća ili u zajedničkim preduzećima, odnosno dva preduzeća koja će biti odvojena sa svojim
poslovanjem i računima. Trenutno preduzeće broji 2265 radnika. Prema procesu restrukturisanja do kraja 2020. taj broj treba da se svede na 2098 radnika. Plan vlade Srpske je da u periodu od 2021. do 2025. godine u ovo preduzeće uloži 800 miliona maraka. Zaposleni u Dobojskom domu zdravlja su i ove godine djecu koja potiču iz socijalno ugroženih porodica obradovali paketićima. Paketiće su dobila djeca koja pohađaju osnovne škole u Podnovlju i Osječanima. U prikupljanju slatkiša za novogodišnje paketiće učestvovali su zaposleni u svim službama Dobojskog doma zdravlja. Željeli su da obraduju djecu koja potiču iz višečlanih porodica. Dom zdravlja Doboj odlučio je da se pred ove novogodišnje i božićne praznike pridruži akciji prikupljanja paketića za socijalno ugroženu djecu. Ovaj put smo odabrali školu u Podnovlju, podijeljeno nekih 20 paketića. Nama je zaista drago što smo se kao uposlenici naše ustanove odazvali na poziv i svako dijete obradovali, pružili priliku da ovih praznika osjeti radost darivanja. Nastavljamo naše aktivnosti koje smo započeli tokom prošle godine. Ove godine zaista ne samo jedna služba, nego više službi doma zdravlja uključilo se u akciju prikupljanja paketića socijalno ugroženoj djeci. Ove godine smo odlučili da paketiće koje smo sakupili u domu zdravlja doniramo u osnovnoj školi u Podnovlju. To je jedna od najudaljenijih škola, odnosno jedna od najudaljenijih ambulanti našeg doma zdravlja, koja ima također dobru saradnju sa našom zdravstvenom ustanovom. Znači, ove aktivnosti koje promovišemo na ovakav način tokom praznika, mi ćemo nastaviti i dalje kroz razne aktivnosti koje imamo u oblasti promocije zdravlja i prevencije bolesti, koje ćemo mi tokom naredne godine i provoditi u područnim školama. Svakako je osnovna škola u Podnovlju jedna od škola u kojoj ćemo imati aktivnosti. Mi ovom prilikom smo podijelili paketiće i nastojimo dogovoriti aktivnosti u narednoj godini. Paketiće su dobila djeca koja pohađaju osnovne škole u Osječanima i Podnovlju. Svaki lijep gest je uvijek dobrodošao svagdje, pa tako i u našu školu. Ovi praznici su svakako prilika da koliko toliko uljepšamo ove praznične dane najmlađima. Znamo da se najmlađi najviše raduju praznicima, posebno na ovoj godini, Djedu Mrazu i paketiće. Novogodišnje paketiće mališanima je uručio Djeda Mraz, sa kojim su se djeca fotografisala, a također su ga obradovala i recitovanjem stihova novogodišnjih pjesmica. Tradicionalno porodica Milošević iz Paležnice Donje podijelila je novogodišnje paketiće učenicima osnovne škole Petar Kočić u tom dobojskom naselju. Darodavci su poklone spremili i za ostale mališane iz Donje i Gornje Paležnice te Zelinje. Klinci i klinceze iz Trebavskih sela, Gornje i Donje Paležnice i Zelinje i ove godine su s nestrpljenjem čekali Djeda Mraza, koji je ovaj put stigao u pratnji princeze Elze. Svojim automobilom je dovezao pregrš poklona, a mališani su mu recitacijom, igrom i pjesmom zahvalili na tome. Ja sam se baš jako obradovala Djeda Mrazi, bilo je jako lijepo. Jeste mu pisala pismo? To još nisam. Ali si dobila paketić? Da. Kaži mi, jel se raduješ na ovoj godini praznicima? Da, ja. Za tebe najljepše je u vrijeme ovih praznika? Najljepše mi je nova godina. Nekako dođe Djeda Mraz, dobijemo paketiće, družimo se svi zajedno. To se zove dva Djeda Mraza lažna koja pričaju o sebi i koja se protive drugom Djeda Mrazu. Ti si bio jedan od lažnih Djeda Mraza? Da. Ali nisi uspio da prevariš drugare? Ne. Deda Mraz ipak pravi je stigao. Da. Dobio si paketić? Da. Zadovoljan, jesi očekivao sve ove poklone? Pa, jesam, iskreno. A kaži mi, šta tebe najviše čini srećnim u vrijeme praznika? Najviše zato što se mogu družiti sa porodicom i sa drugarima. Pa meni je baš lijepo to. Kada je... smo mi djeca pa na paketiće. Porodica Milošević više od dvije decenije organizuje podjelu novogodišnjih paketića, a sa tom tradicijom nastavit će, kažu, dok ih zdravlje služi. 22. put dijelimo ovoj osnovnoj školi
tri područne škole, Zelinja Gornja, Paležnica Gornja i Paležnica Donja. Ovaj put smo pripremili ja i supruga sa oko 60 djece. Ako Bog da budemo živi i zdravi, za ovu godinu ćemo potruditi se da nam bude samo što više djece i omladine. A svom stanovništvu Republike Srpske želim novogodišnje praznike Božić, da su živi i zdravi što više djece. Dugogodišnja je tradicija ovo i mislim da neću prestati dok god mogu, što nam kaže, dok god me zdravlje služi, to ću da radim, što nam kaže, sa zadovoljstvom sa mojom porodicom. Pošto nema zime, mi smo se snašli, stavili smo i točkiće na sanke, pa smo se snašli tako da obradujemo ovu našu malu djecu. Danu kada Djed Mraz stiže na Trebaviju, raduju se i zaposleni u školi, koji nekoliko dana prije njegovog dolaska ukrašavaju učionicu i prilagođavaju ambijente na dolazećim praznicima. Osim u prazničnim danima, Miloševići školi priteknu u pomoć i u drugim situacijama. Mi odrasli se radujemo ovoj priredbi, a kamoli djeca. Pripreme traju čak i po 2-3 mjeseca, tako da želim također da se zahvalim Miloševićima što uveseljavaju djecu, eto kao što sam rekla, unazad već 22 godine. Prošle godine u decembru izbio mi je požar u ovoj školi, što je isto gospodin Milošević sa svojom aparaturom za spašavanje u zadnji moment je to sanirao. Ja mu se stvarno zahvaljujem u svoje ime što mi je spasao školu, da nije stigao, sve bi izgorlo. Znači. Miloševići kažu da je ideja podjele novogodišnjih paketića potekla od učitelja Trivuna Damjanovića, koji je tada radio u područnoj školi u Paležnici Donjoj. Ove godine ih posebno raduje to što ova škola proslavlja 7 decenija postojanja i rada. U Doboju je na oduševljenje najmlađih sugrađana organizovana i dječija Nova godina. Bio je to poklon od gradonačelnika Borisa Jerinića, koji je klincima i klincezama poklonio druženje sa popularnim youtuberom Bogdanom Ilićem, poznatijim kao Baka Prase. Vrisak i aplauz orio se gradskim parkom u Doboju, koji je bio krcatonim najmlađim stanovnicima ovog grada. Ovo oduševljenje kod njih izazvao je popularni srpski youtuber Bogdan Ilić, poznati kao Baka Prase. Prije izlaska na binu čekali su ga redovi obožavalaca ispred vrata. Želja je svima bila ista, fotografisati se sa jednim od najpopularnijih youtubera na Balkanu. Baka Prase je moj omiljeni youtuber. Zašto? Zato što ima dobre videe ili dobro pjeva i obožavam ga. Također, ja ga obožavam jako, njegove pjesme i sve. On je jednostavno baš meni uzor, da kažem, on je baš dobar youtuber, ne znam, baš. Šta je to toliko zanimljiv youtuber, šta radi on to, pa ti toliko njega voliš, koliko dugo ga pratiš? Pa jako dugo, od pruke kada je počeo da snima. Prati ga od 100.000. Šta voliš ti kod Bake Prase? Volim zato jer nas zabavlja i pravi dobre pjesme. Ovo je bila njegova prva posjeta Doboju. Nije iznenađen što su ga mlade Dobolije dočekale sa ovacijama. Uvijek se iznenadim kada vidim reakcije publike, reakcije mase kad se pojavim. Uvijek to bude ono iznenađenje. Ali svaki put je sve to normalnije u mojoj glavi. Prvi put je bio šok, kao šta se dešava, zašto ovoliko ljudi uopšte došlo zbog mene. Tako da, to je sad ušlo u neku rutinu, da je tako nazovem. Kako je ispričao, njegove klipove može da gleda svako, ali njegova ciljana publika su tinejdžeri od 10 do 18 godina. Prati ga, kaže, i stari, ali se za razliku od mlađih ne eksponiraju toliko. Krenuo sam s ovime igrajući igrice, naravno to nije interesovalo toliko ljudi jer igrice su jako zatvoren sadržaj, ima ograničen broj ljudi koji ih prati. I onda sam prešao da bilo mi dosadno pokazati da komentarišem neke pesme, ovo ono, krenuo da snimam kako izlazim u grad i to se ljudima svidjelo. Tako da su svi krenuli da me gledaju. Ali i ja stojim pri tome što kažem da fizički izgled u ovom poslu znači dosta, jer jednostavno privlačiš ljude i sponzore samim tim što izgledaš kao ja.
popularni youtuber iz Beograda nastupio je na proslavi Dječije nove godine koja je po prvi put organizovana u Doboju u sklopu manifestacije Zimska čarolija. Nevjerovatna je euforija, nevjerovatan broj mladih ljudi, učenika, ja sam zaista fascinirana. Znala sam da je Bogdan neizmjerno popularan, ali da ga ovako djeca vole i da padaju bukvalno u trans, nisam vjerovala. I zato evo, neizmjerno mi je drago što se gradonačelnik odlučio da baš baka prase dovedemo ovdje za Dječiju novu godinu. Neizmjerno sam srećna zbog svih naših najmlađih sugrađana i drago mi je što će im nova 2020. godina početi sa njihovim omiljenim likom. Nastup ovog popularnog youtubera bio je poklon gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića za novu godinu najmlađim sugrađanima koji su u jednom glasu pjevali stihove pjesama Bogdana Ilića. I za kraj pogledajte kako je to sve izgledalo u gradskom parku u kadrovima snimljenim dronom. Kulturno-umjetničko društvo Doboj održalo je tradicionalni godišnji koncert. Ljubiteljima folklora poklonili su dvije večeri na kojima su pokazali ono što najbolje znaju i umiju, a to je splet narodnih igara i običaja. Igrama iz Srbije i Makedonije dobojski folkloraši predstavili su se ovdašnjoj publici koja je obje večeri svaki njihov nastup nagrađivala gromoglasnim aplauzom. Godinu na izmaku članovi dobojskog kuda kažu pamtit će po mnogo čemu, a najviše po inostranim putovanjima. Pa ja sam krenula odmah kad sam krenula u stvari u osnovnu školu, znači u prvom razredu, pa dok god sam ovdje, još uvijek sam u srednjoj pa ću još uvijek igrat folklor dok ne krenim na fakultet i onda ćemo naravno dalje svoj put. Pa vjerovatno Španija, u Španiji nam je baš ono nekako bilo najljepše i zapamtiti, tu smo bili ono dvije kuće i svi smo baš bili kao jedna velika porodica i to ćemo uvijek ostati. Neka omiljena koreografija? Pa vjerovatno Banat, evo trenutno sam u Banatu, jer je najradosnija i vidi se ta, znači, ta sreća i pozitiva kod uopšteno igrača i uživamo u njoj. Ovdje u kudu sam već 14 godina, tako. 14 godina, kakva su tvoje dosadašnje iskustva? Ostao si dugo vremena? Pa evo, obišli smo dosta država, dosta gradova svijeta. Lijepo se provodili, super iskustva, nove koreografije, druženje. Mene što privlači jeste društvo, druženje, turnije, obilasci, fina ekipa. Dosta koreografije ste do sada radili, koja je tebi omiljena? Za mene omiljena je šopske igre. Zašto? Zato što je brza i dinamična. I sviđam se iz razloga što je brza. Kulturno-umjetničko društvo Doboj, čiji rad svesrdno pomaže gradska uprava, je jedno od najstarijih društava na dobojskom području. Postoji više od 7 decenija, a za to vrijeme svoje vitrine je okitio brojnim zlatnicima, kako sa međunarodnih, tako i sa domaćih takmičenja. Više od 2 decenije održavaju godišnji koncert. Čini mi se svake godine da je sve teže i teže. Mislim da je omladina dosta okrenuta nekim drugim vidovima zanimacije, da kažem, ja ne kažem i uvijek podvlačim da nije kulturno-umjetničko društvo jedina ustanova u kojoj se djeca mogu lijepo između ostalog i družiti, a usput čuvati naravno i tradiciju i kulturu. To su i sve sportske organizacije, svi plesni, svaki plesni studio, balet, pjevanje, horov, sve znači. Pa ja uvijek imam običaj da kažem da je djecu bitno skloniti sa ulice, da je bitno ih usmjeriti u nekom, da li sportskom, da li ovom kulturno-umjetničkom pravcu, nebitno je, bitno je da se fino druže i ja, recimo lično, vrlo sam zadovoljna svih ovih 20, evo već 21. godina, otkad sam na čelu ove institucije, mislim da kulturno-umjetničko društvo je odhranilo, da kažem, iznjedrilo, odgojilo prvovrsne umjetnike. Jedan od njih je zaigrao i u Beogradskom nacionalnom ansamblu Kolo, Dragan Aleđić. Zatim da je iz našeg društva potekla i popularna etno grupa Iva. To su prije svega, ja hoću da kažem, dobri ljudi, dobri studenti, dobri đaci, dobri radnici, evo, u svakom pogledu dobra djeca. Prvi ansambl Maju putuje u Pariz na smotru folklora dijaspore 2019. godine bili su domaćini smotre izvođačkih ansambala Republike Srpske.
U Doboju je održana svečana akademija Područnog fudbalskog saveza na kojoj su proglašeni najbolji u godini na izmaku. Zoran Perić, fudbaler Mladosti iz Donje Slatine, ponio je laskavu titulu najboljeg igrača, a Trebava iz Osječana je proglašena za najbolji klub. Da vas pozdravim svoje lično ime. 20. godinu za redom Područni fudbalski savez Doboj proglašava najbolje u 10 kategorija. Ova tradicija je nastavljena i sada kada su u prisustvu predstavnika Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine i Republike Srpske kao i brojni gosti dodijeljena priznanja najuspješnijim. Po 20. put, znači jubilarno, mi organizujemo manifestaciju izbor najboljih na području nivou Područnog fudbalskog saveza Doboj i kao i prethodnih godina imamo kategorije najuspješnijih. Tako smo evo i ove godine na osnovu inicijative i prijedloga općinskih saveza koji su dostavili nama u Područni fudbalski savez, izvršni odbor je jednoglasno donio odluke i izabrao najuspješniji. Pa Područni savez je i sastavljen iz 4 općinska saveza i na osnovu njihovih prijedloga mi smo kao i prethodnih godina pokušali da ravnomjerno budu svi zastupljeni na osnovu uspjeha u ovoj godini koja već je na izmaku. I kao i prethodnih godina imamo te nagrade najuspješniji u ovoj godini, kao i nagrade za 20 godina rada i doprinosa na područnom nivou. Ljudi koji su i preko 20 godina u sportu, mi smo na osnovu opet prijedloga općinskih saveza jednoglasno podržali njihove prijedloge i dodijeli nagrade. I mislim da kao i prethodnih godina su nagrade došle u prave ruke. Vi ste zaboravili i općine i gradove koji u najvećem dijelu finansiraju rad sportskih klubova. Pa da, mi smo ove godine, pošto je to, rekli ste, jubilarna manifestacija, 20. po redu, poslali dopise svim lokalnim zajednicama koje gravitiraju u našem područnom savezu i mogu na veliko zadovoljstvo reći da su se svi odazvali. A pogotovo bih zahvalio gradonačelniku grada Doboja, gospodinu Borisu Jerinću, kao i načelniku Stanara, Broda, Pelagićeva, Modriče i Šamca. Za najbolji klub proglašena je Trebava iz Osječana, šampion regionalne lige Centar u prošloj takmičarskoj sezoni, najuspješniji klub mlađih kategorija Alfa Modriča, čiji su juniori lideri omladinske lige Bosne i Hercegovine, grupa Sjever. Hajduk iz Batkuše dobio je pehar za fair play ponašanja, a za najboljeg igrača seniora proglašen je kapiten Mladosti iz Donje Slatine Zoran Perić. Naravno da nije bilo ovako dobiti priznanje za najboljeg igrača. Htio bih se zahvaliti Područnom savezu na dodjelu ovog priznanja i naravno u ovom fudbalskom klubu Mladost, upravi i mojim saigračima bez kojih ne bi mogu ovo ostvariti. Svi zajedno smo odigrali jednu dobru jako godinu i nadam se da ćemo nastaviti tako sa tim igrama i da ćemo ostvariti još bolje rezultate. Ova nagrada motiviše da i dalje nastaviš marljivo raditi i trenirati da bi kroz godinu dvije potražio angažman nekim većim klubom od Mladosti. Pa da, naravno treniram od malih nogu. Igrao sam i u Premier ligi, u kadetima, juniorima i naravno da će mi ovo dosta značiti u novom tijeku moje karijere da pokušam još više da napredujem i da igram. Fudbaler Alfa Modrić i reprezentativac Republike Srpske u mlađim selekcijama Munko Kojić dobio je priznanje za najperspektivnijeg igrača, a Predrag Pekić iz Trebave za najboljeg trenera. Davor Maksimović iz Doboje je najbolji fudbalski sudija, a ženski fudbalski klub Čelik iz Doboja proglašen je za najbolji ženski klub. Najbolja fudbalerka je Vanja Milošević iz Alfa Modriča, a fudbalski radnik Duško Miličić iz Liješća. Pa, prvo se zahvaljujem fudbalskom savezu, Područnom fudbalskom savezu na priznanju. Pa izuzetno je teško u ovo vremena ostati, što kaže, u tom svemu. Treba puno zalaganja, odricanja, ali zahvaljujući igračima, strukturama opštinskim, ovo, tako da se u suštini uspjelo održati ovako kako jeste. Činjenica, nadamo se nečem boljem, a pa u svakom slučaju iziskuje i puno vremena i sredstava, ali sa željom da se to i dalje održi, zbog ove sve omladne, da to sve protekne u izuzetnom, što kaže, fair i poštenom druženju. Koristimo priliku da animiramo taj sport, da djecu i omladnu odvučemo malo od te ovih svih poroka i svejedno mora biti odricanje u svakom dijelu sfera, tako da
vrlo smo zadovoljni sa svim što se dešava kako jeste. I jubilarno priznanje srebrnu plaketu Područnog fudbalskog saveza Doboj dobili su Nenad Maksimović iz Batuše, Branislav Petričević iz Doboja i Nedo Janković iz Ranjaka. Dodijeljena su i dva posthumna priznanja porodicama Milenka Marinkovića iz Borišta i Boška Vukovića iz Kakmuža. Zahvalnice Područnog fudbalskog saveza Doboj dobili su trener Hajduka iz Kožuha, Zoran Delić, grad Doboj, opštine Stanari, Brod i Pelagićevo. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u prvom novogodišnjem izdanju emisije Hronika Doboja. Svim pravoslavnim vjernicima želimo srećan predstojeći praznik Božića, a predlažemo vam da nas vjerno pratite i u ovoj godini. Sa vama smo za 7 dana na istom programu. Svako dobro!